Dobar dan poštovani slušalci i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednom od pravoslavnih sveštenika, organizatora četničkog pokreta u oblasti Trebave, koji je bio komandant Trebavskog četničkog korpusa i ubijen je 45. godine, a reč je o Savi Božiću. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Svešnik Savo Božić je rođen 1886. godine u selu Donji Osječani kod Oboja. Osnovnu školu završio je u Kožuhama, gimnaziju u Tuzli, a bogosloviju u Reljevu. Rukopoložen je 2. septembra 1912. godine u Porebricama za đakona, a 9. septembra iste godine u Dubici za prezbitera. Dekretom je 12. septembra 1912. imenovan za administratora parohije Rakovački. Po svojoj molbi 15. aprila 1914. premešten je za administratora parohije u Tolisi. Rešenjem njegovog preosveštenstva episkopa Zvorničkog Tuzlanskog Nektarija 12. novembra 1932. postavljen je za stalnog paroha Tolišanske parohije i proizveden u čin protojereja. Posle atentata na austrougarskog prestolonaslednika Franca Ferdinanda u Sarajevu 28. juna 1914. godine, kao što je svima poznato, počeo je Prvi svetski rat. Ubrzo zatim sveštenik Savo Božić je uhapšen, kao i mnogi istaknuti i viđeni Srbi. Sproveden je u Gradačac, zatim u Doboj, da bi nedugo nakon toga bio sproveden u Banja Luku u zloglasnu Crnu kuću, u kojoj su usledili mučenje i ispitivanje. Iz Banja Luke sveštenik Savo Božić je sa ostalima prebačen u logor Aratska Tvrđava u današnjoj Rumuniji. Iz logora je sa grupom od nekoliko zatvorenika pobegao. Begunci su posle nekog vremena bekstva i skrivanja stupili u kontakt sa jednom ruskom jedinicom. Nakon toga je prebačen na Solunski front i zajedno sa ostalima je ratovao u Prvom svetskom ratu za oslobođenje Srbije. Po završetku rata vratio se u Osječane, odakle je otišao nazad u Tolisu. U Tolisu je nastavio sa svojim radom kada je počeo naročito brz preporod ovog sela i okoline. Sveštenik Savo Božić je pokrenuo nekoliko važnih aktivnosti u ovom selu, kao što su izgradnja škole, doma, banje, ambulante, uređenje sela, doveo učitelja i doktora. Zagovarao je kurseve o poljoprivredi da bi osposobio stanovništvo i unapredio poljoprivrednu proizvodnju u ovom kraju. Gradio je puteve, između ostalog i puteve koje su spajali Brčko i Doboj preko duge njive i planine Trebave. Pored Tolise, radio je na unapređenju okolnih sela, po čemu se ističu njegova dela u susednom Skugriću, gde je on je čak i vršio dužnost predsjednika opštine, člana sreskog načelstva i banskog većnika Gradačkog sreza. Iako je za života dosta toga uradio, bilo je još nekoliko njegovih planova koji su ostali neostvareni, kao na primjer izgradnja vazdušne banje, hotel i izletište u Dugoj njivi i putevi preko Trebave. Bio je svestran čovek, ali dobar domaćin i sam se bavio poljoprivredom, radio u voćnjaku, oko stoke i u pčelinjaku. Bio je oženjen s Toljom, njih dvoje nisu imali dece. Krajem Drugog svetskog rata ubijen je od strane jedinice Narodno oslobodilačke vojske Jugoslavije kod Teslića, tačnije 1. maja 1945. godine. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno.